Osobe sa invaliditetom i smetnjama u razvoju od oktobra ponovo mogu da obavljaju stomatološke preglede u Čačanskoj bolnici nakon višegodišnje pauze. Posle podele zdravstvenog centra u Čačku na dom zdravlja i bolnicu, Republički fond za zdravstveno osiguranje ne prepoznaje stomatološke usluge. Ipak u domu zdravlja očekuju da će uskoro takve usluge i oni moći da obavljaju. Stomatološka usluge, određene usluge su ukinute zakonom, izmenom normativa. Mi pokušavamo da sada je došlo do prenosa vlasništva na zgradu doma zdravlja sa Republike na grad Čačak i grad Čačak će nam dozvoliti da izdamo u zakup stomatološke ordinacije da apoteka bude u zgradi doma zdravlja, sve su to bile zakonske prepreke, da takvično vi, ja i doktorka, radno aktivno stanovništvo, ne može da dobije određene usluge u svom domu zdravlja, jer jednostavno to ne može da fakturiše, te usluge ne postoje. Mi ćemo, zarad naših građana koji žele da te usluge dobiju baš u domu zdravlja, pokušati da izdamo te ordinacije, da bi ta usluga mogla da se primjeni kod nas ili to građani zahtevaju. Podaci govore da u Čačku oko 200 osoba koristi ovakav vid stomatoloških usluga. Osobama sa invaliditetom novim zakonskim rešenjem nije ukinuto pravo na oslobađenje od plaćanja uvoznih dažbina prilikom uvoza ortopedskih i drugih pomagala, saopštilo je Ministarstvo financije. Najnovim izmenama carinskog zakona u širem kontekstu formulisano je oslobađanje od plaćenja uvoznih dažbina za osobe sa invaliditetom, odnosno njihove organizacije na predmete posebno namenjene za obrazovanje, zapošljavanje ili poboljšanje društvenog položaja tih osoba, kao i na rezervne delove, komponente i dodatke koji su posebno napravljeni za te proizvode, ističe se u saopštenju. Krajem decembra u Čajetini i Užicu je izvršena procena stanja i obrazovnih potreba korisnika dnevnog boravka za decu sa smetnjama u razvoju zračak i učenika specijalne škole Miodrag V. Matić kao deo projekta Podrška inkluzivnom obrazovanju i obuci za svakodnevni život osoba sa smetnjama u razvoju u Srbiji i Crnoj Gori. Na osnovu izveštaja o proceni korisnika planirana je nabavka specijalnih pomagala, instrumenta i softvera kojima će se opremiti centri u Užicu i Čajetini. U Čačku tokom ove godine neće poskupeti usluge grejenja i korišćenje vode i kanalizacije, najavili su direktori ova dva preduzeća. Direktor preduzeća za grejanje Danko Ćalović kaže da će se nova kalkulacija cene grejanja raditi u septembru za narednu grejnu sezonu. Direktor vodovoda Zoran Pantović kaže da ukoliko u toku godine dođe do nekih poremećaja na tržištu, poput povećanja cene struje, nafte ili gasa, postoji mogućnost izmene i dopune programa poslovanja.